Smo mi danas na izvršnom komitetu se saglasili da u dalju skupštinsku proceduru se uputi Zakon o djelovanju nevladinih organizacija. USAID plaća pare raznim ovdje mešetarima, političkim partijama. USAID je u proteklim godinama dao ozbiljan novac za podršku i u Republici Srpskoj i mi smo zahvalni. USAID je isključivo se finansira iz američkog budžeta, dostavlja te pare organizacijama koje sebe zovu nevladine. Kako nevladine? Ostajemo posvećeni saradnji sa osobljem USAID-a i ostajemo posvećeni projektima koje ćemo zajednički odabrati. Mene danas prozivaju, kaže, odjednom si postao Dodikov. Jesam Dodikov saborac, jer, evo sad će reći Crni, ti mu se sad više dodvoravaš, a taman sam mu se ja dovoljno dodvoravao.